To su različite oblasti, počeš i od recimo javne rasvete, primene štedljivih sijalica u javnoj rasveti, upravljanju otpadom, upravljanju otpadnim vodama, u vodosnabdevanju. Postoji jako veliki broj tih oblasti gde može da se primeni javno-privatno partnerstvo i mogu reći da to je jedan od sve značajnih izvora finansiranja, jer ako pogledamo kapacitete lokalnih budžeta i nacionalnih, ako pogledamo dostupnost izvora finansiranja recimo iz projekata Evropske unije, to je de facto jedan od najperspektivnijih izvora finansiranja nadalje. Što se tiče grada Niša, vidjet ćete u brošuri, na prvom mestu je elektronska industrija i mašinska industrija. To su potencijali brownfield koji postoje na teritoriji grada Niša. Međutim, nismo mi se osvrnuli samo na to, ima tu još potencijala i što se tiče greenfield lokacija, industrijskih zona. I ja mislim da grad Niš u ovom trenutku ima 21 lokaciju koja je spremna za investiranje. Pritom imamo tu i, kažem, i druge opštine, počeši od opštine Pirot koja je prva sledeća po veličini u tom regionu na koji se odnosi ovaj projekat, i sve do najmanje Gadžin Han. Znači, u svakoj opštini postoji bar neki potencijal koji smo mi pronašli, sredili, pronašli sve podatke i stavili u brošuru. To će kasnije biti i na sajtu.